Operatori prenosnih sistema električne energije u Srbiji, Elektromreža Srbije i Slovenije zajedno su sa berzom struje evropskih zemalja EPEX Spot uspostavili prvu regionalnu berzu električne energije za centralnu i jugoistočnu Evropu EDEX. Direktorka EMS-a Jelena Matejić rekla je da će Alpsko-Jadranska-Dunavska berza električne energije ponuditi harmonizovanu jedinstvenu uslugu spot trgovine, odnosno isporuke u kratkom roku električnom energijom u Sloveniji i Srbiji. Ona će praktično pružiti svim stakeholderima, svim učesnicima na tržištu električne energije jedinstvenu platformu u kojoj će moći da se obavljaju trgovinske i clearing transakcije i koje će doprineti daljem jačanju i objedinjavanju berze i širenju berze u ovom delu istočne Evrope. S druge strane, ona predstavlja svojevrstan uzor na koji smo mi ponosni za ostale berze koje se nalaze u našem okruženju, odnosno ostale zemlje koje čak nisu dosegle ni do svojih nacionalnih berzi. Trenutno se razgovara o pridruživanju berzi mađarskog operatera prenosnog sistema, a inicijativa ostaje otvorena za sve druge partnere koji žele da se pridruže EDEX-u radi napretka u integraciji spot tržišta električne energije u centralnoj i jugoistočnoj Evropi. Svako spajanje berzi za budućnost predstavlja svojevrsni izazov, predstavlja jedinstvenu bazu za uspostavljanje globalnog tržišta električne energije koje sa sobom donosi stabilizaciju cena i rešava mnoga druga otvorena pitanja. EMS je 2016. godine osnovao srpsku berzu struje SEPEX, koja je bila prva u regionu. Trenutno na SEPEX-u posluju 24 najveće, najrelevantnije evropske kompanije, a prošle godine na toj berzi trgovalo se sa 3,2 teravat sati. Ovo novo udruživanje predstavlja logičnu nadogradnju dosadašnjeg rada, ocenio je direktor SEPEX-a Miloš Mladenović. Što se tiče važnosti berze, ona je onako da kažem multidimenzionalna. Prvo, što bi rekli by the book, ona daje referentnu cenu, što je vrlo važno ne samo za tržište električne energije, jer daje referentnu cenu i za dugoročne ugovore, već pogotovo u ovim vremenima zelene tranzicije, praktično bez spot tržišta ta zelena tranzicija nije moguća. Podrška zbog udruživanja nije izostala. Ova, da kažem, nova jedinstvena poslovna infrastruktura će omogućiti takođe i brže procese takozvanih spajanja tržišta sa susednim evropskim berzama. Postojanje berze, koje se u najširem smislu može shvatiti kao veletržnica, važno je sa stanovišta sigurnosti snabdevanja strujom, imajući u vidu globalnu energetsku krizu, jer berza pruža opciju da će energije uvek biti.